To sad, no. Hajde, Stavici, hajde, hajde, hajde! Ti, ti, hajde, ti! Ne znaju gdje. Evo, hajde. Ajde malo, da imamo i sad. Kaka će to? Šta je, pa? Pa si došao da mi daš nož. Da mi daš to.
Saviću, može malo meni zemlju, rad reda, pa ćemo umnožiti. Još jedno nam treba, ajde, da umačemo ovaj klumpir. I žare. Da pijete, čica! Kad će mi gotovo? I opet jedan Mitru pozdravi.